Poljoprivrednici na svojim parcelama zasejanim paprikom trenutno imaju najviše problema sa bakteriozom. Zato se preporučuje zaštita bakrom 7 do 10 dana posle rasađivanja. Veoma je važno da se biljke prihrane u prvim fazama od rasađivanja fosforom, neki gram po biljci ili 25 kg po hektaru, fosfornim vodotopivim đubrivom, što znači veoma za oživljavanje, odnosno ukorenjavanje biljaka. Fosforom se biljke prihranjuju 2 do 3 puta, zavisno od količine fosfora u zemljištu, što se naravno utvrđuje agrohemijskom analizom zemljišta. Sa većim količinama fosfora u zemljištu preporučuje se 2 prihrane, kažem, u dozi od 25 kg po hektaru i tretiranje na bazi bakra, gde može biti od 2 do 6 puta u toku godini. Sa početkom formiranja plodova preporučuje se folijarna prihrana kalcijum. Stavljamo naglasak na folijarnu prihranu jer tretiranje biljaka zalivanjem ili puštanjem kroz sistem kalcijuma je pogrešno. Znači, folijarna prihrana kalcijumom u toku cele vegetacije na svakih 7 do 10 dana. Folijarno tretiranje biljaka bakrom se vrši u večernjim časovima kada nema sunca. Također preporučuje se da se tretiranje bakrom vrši samostalno bez korišćenja drugih đupriva, što je preporuka i kod tretiranja kalcijumom.